Prvi radni dan u predsjedništu Bosne i Hercegovine imao je hrvatski član Dragan Čović. U prvu posjetu stigao je hrvatski ambasador Ivan Delvecchio. Uslijedio je i sastanak sa ambasadorima Njemačke i Velike Britanije, Kristijanom Helbakom i Edwardom Fergusonom. Na sastanku je razgovarano o njemačko-britanskoj inicijativi, implementiranju izbornih rezultata u kontekstu uspostave učinkovite vlasti u Bosni i Hercegovini, kao i o drugim obavezama Bosne i Hercegovine, prije svega o uspostavi mehanizma koordinacije. Ocijenjeno je da budućnost Bosne i Hercegovine njezinih naroda i građana stoji najprije na domaćim institucijama a istaknuto je i da je potrebna što hitnija uspostava vlasti na svim nivoima